Tema koja u posljednje vrijeme sve više zaokuplja pažnju roditelja jeste vakcinacija djece i dok zdravstveni radnici vakcine smatraju ključnim u prevenciji zaraznih bolesti, sve više roditelja koji vakcinaciji odlučno kažu ne. Takav stav roditelja proizilazi iz straha da vakcine kod djece mogu dovesti do ozbiljnih oštećenja i bolesti. Mišljenja građana na tu temu su podijeljena. Slušajte, pošto ti lobi razni utiču na uvoz i razni vakcinacije, vjerovatno ima nešto što nije dobro. Vidim da, nažalost, djeca pati da se javljaju neke bolesti od toga i mislim da vrlo je upitno kvaliteti vakcinacije, zavisi ko uvozi odakle. Mislim da se djeca trebaju vakcinisati. Ja kao roditelj, kao majka svoje sam vakcinisala. Ne vidim razlog da se ne vakcinišu. Ne znam šta je tu u pitanju, s obzirom da se dobija mnoštvo informacija koje zbunjuje roditelje. I roditelji su prepušteni zapravo sami sebi da oni donesu odluku i mislim da je to najveći problem vezan za to. A sad da li zaista neke bolesti su prouzrokovane vakcinama, ne znam. To nisam toliko upućena baš da bi mogla dati tačan odgovor. Struka kaže da se djeca od vakcinacije ne razboljevaju, već nastaju lokalne komplikacije kao posljedica imunizacije. Ono što novi zakon donosi u ovom dijelu jeste imenovanje komisije za praćenje neželjenih događaja nakon imunizacije, koja ako je potrebno utvrđuje kontraindikacije za primjenu imunizacije. Svaki zdravstveni radnik koji učestvuje u procesu imunizacije dužan je da obavijesti roditelje o neželjenim efektima. U tome. Što se tiče sastava vakcine, s obzirom da se na tržištu nalaze vakcine koje su od različitih distributera, ajde tako da kažemo, u suštini one su sve iste po svom sastavu u smislu ovih adjuvanasa i dodatnih sredstava pretpostavljeno o kojima vi razgovarate, kao što je tiomerzal, dietil živa itd., ali što je dokazano da nema nikakvog uticaja na zdravlje, imaju mogućnost da se raspitaju o tome, ali je to potrebno da učine u saradnji sa Institutom za javno zdravstvo. Posebne rasprave vode se zbog MMR vakcine koja se sve češće povezuje sa pojavom autizma kod djece. Međutim, Šeranić objašnjava da je posljednje istraživanje iz 2015. godine, a koje je obuhvatilo više od 600.000 djece, pokazalo da autizam nije posljedica vakcinacije. Što se tiče konkretno autizma i dovođenja u vezu sa imunizacijom, posljednje istraživanje iz 2015. godine koje je obuhvatilo preko 600.000 djece je pokazalo da procenat nastanka autizma kod djece koja nisu vakcinisane i koja su vakcinisane je isti i ne dovodi uopšte u vezu imunizaciju sa nastankom autizma. Razlog zbog čega se najčešće povezuje autizam sa vakcinacijom je taj što MMR vakcina se daje nakon 12. mjeseca, a obično se prvi simptomi iz autističnog spektra javljaju od 15. do 18. mjeseca i onda se to dovodi u vezu sa autizmom. Međutim, stručno, naučno dokazano, potkrijepljeno istraživanjima koje su uzrokovala veliki broj djece u svijetu je da vakcina protiv MMR-a nema veze sa autizmom. Cilj javne rasprave je unapređenje zakona kako bi bio što sprovodiviji i kako bi bio dostupan ne samo stručnjacima, već i stanovništvu.